Od danas advokati u Srbiji ponovo rade, izuzetak su samo beogradski, čija komora je odlučila da štrajk zbog višestruko povećanog paušala za ovu godinu nastavi do srede, kada ima razgovor sa predstavnicima nadležnih ministarstava. Štrajk koji je počeo prošle srede paralisao je rad sudova u celoj Srbiji i onemogućio upravne postupke u kojima učestvuju advokati i saslušanja kojima po zakonu moraju da prisustvuju. Advokati su tražili da vlada povuče uredbu, a ministarstvo poništi nova rešenja za plaćanje paušala, tvrdeći da je on povećan za 100 pa čak i 300%. Također su izrazili nezadovoljstvo što im se novim zakonima sužava polje delatnosti. Mada dosadašnji pregovori nisu urodili plodom, sve advokatske komore sem beogradske su odlučile da prekinu štrajk do septembra, do kada su dale vladi rok da se izjasne o njihovim zahtevima. Paraćinski advokati su danas počeli da rade.